Danas je 27. regionalno takmičenje elektrotehničkih škola Srbije. Meni je posebna čast i zadovoljstvo što su došle škole od Kraljeva, kako mi to kažemo, pa sve do Kladova. Ukupno 52 takmičare i oni će se takmičiti u 4 oblasti. Osnove elektrotehnike 1, osnove elektrotehnike 2, elektronika i energetska elektronika. Slobodno mogu da kažem da je to jedno od najzahtevnijih takmičenja, a i teško je poprilično takmičenje, zahtevno, i tu su gotovo najbolji učenici. Posle regionalnog takmičenja čeka nas republičko takmičenje koje će se u maju održati u Subotici.